Prva sportska manifestacija u novouređenoj sportskoj hali u Šidu bila je sportsko-rekreativnog karaktera. Reč je o radničko-sportskim igrama radnika sportista naše opštine. Zajednički su je organizovali povjereništvo Saveza samostalnih sindikata Srbije, lokalna samouprava u Šidu i nekoliko šidskih preduzeća. Uvijek su sportske igre u kojim učestvuju radnici, odnosno sindikalne organizacije, radnih organizacija koje rade na teritoriji opštine Šid, veliko zadovoljstvo za lokalnu samoupravu i da ih pozdravi i da im poželi sreću, zdravlje, naravno i uspjeh u svem onom što rade. Dobro ste rekli, u objektu koji je renoviran, koji je za ovu i za sve ostale sportske aktivnosti spreman za neki budući period. Lokalna samouprava je uspjela u prethodnom periodu da uz pomoć pokrajinskog sekretarijata sredstava koju su odobrili i vrednih radnika opet koji su sve to uspjeli da sastave, obnovi oblogu, umije malo zidove i sve ostalo, pripremi ovaj prostor sportski kao i sve ostale prostore koji su u prethodnom periodu i renovirani, izrađeni novi. Znači jedna veliko ulaganje lokalne samouprave u sport, u sportske aktivnosti, svakako i u sportske aktivnosti radnika. Veliko je zadovoljstvo zato što u prethodnom periodu ih je bilo, koliko ih je bilo ove godine ih ima više, što znači da naše radne organizacije rade, da imamo više zaposlenih, da je nezaposlenost polako nešto što počinje da bude debelo jednoznamenkasti broj, tako da sve su to veliki zadaci, veliki uspjesi kako lokalne samouprave, tako i Republike Srbije, rukovodstva Republike Srbije, predsjednika Republike Srbije. Znači, svi na jednom zajedničkom zadatku da se podignu uslovi života, rada i svakako i kao deo segment života i rada radnika su i te neke sportske aktivnosti koje će u ovom periodu njima omogućiti da i taj segment zajedno provedu, da se sindikalne organizacije bolje upoznaju, da razmenjuju iskustvo, pomažu jednim drugima, svakako uz pomoć lokalne samouprave koja iz svega toga stoji i pozdravlja ovakve susrete. Iako su po broju učesnika daleko od onog broja iz 80. godina minulog veka, kada je u njima učestvovalo preko 1000 radnika i sportista iz naše opštine, raduje činjenica da je na ovogodišnjim igrama povećan broj učesnika i ekipa u odnosu na prošlu godinu, a na ovogodišnjim igrama takmičilo se u 9 sportskih disciplina. Povjereništvo je prošle godine krenulo sa tom nekom pričom, ljudi su željni druženja sporta, neobaveznog, bez tenzija, bez ičega. I mi smo krenuli u tu priču. Ove godine smo malo možda pojačali, broj učesnika će biti između 120 i 150, znači ima nekih 10-12 sindikalnih organizacija koje se pridružuju nama na ovim takmičenjima i druženjima. Druženje je bez nekog važnog i takmičnog karaktera, važno da se ljudi druže, da prođu u lepom raspoloženju, da se malo rasteretimo, opustimo. To je prvo i glavno za čega smo došli ovdje. Na ovogodišnjim radničko-sportskim igrama bilo je primetno i veće učešće ženskih takmičarskih ekipa. Smatram da je inicijativa za pokretanje ovih sportskih igara na nivou opštine jako dobra. Prvenstveno što se ljudi upoznaju i druže i naravno samim tim poznanstvima možemo učiniti mnogo više jedni za druge. Ovo je druga godina kako se organizuje, danas sada je 2 dana i mislim da ima više učesnika nego prošle godine. Bude lepo, bude zaista zanimljivo i puno sportova. Izuzetna prilika da se malo žene više angažuju u nekom tom, da kažem, javnom životu. I drago mi je što je odziv veći nego prošle godine, tako da se nadam da će i u budući biti još bolje. Na kraju dvodnevnih takmičenja najuspješnijim pojedincima i sportskim ekipama ovogodišnji organizatori radničko-sportskih igara u opštini Šid uručili su prigodne nagrade i priznanje.